Uvaženi saborci, kolege, autori i promotori, uvaženi gradonačelniče, dame i gospodo, zadovoljstvo mi je što učestvujem u ovom činu iz nekoliko značajnih razloga. Prije svega što sedmi korpus predstavlja jednu vrstu najsvjetlijeg ili najpozitivnijeg lica Armije Republike Bosne i Hercegovine, pa i Bosne i Hercegovine u cjelini, koji svojom snagom, svojom veličinom i svojom monumentalnošću u vremenu svog postojanja, a i nakon njega, znače i vrijede znatno više od prostora ili broja ljudi koji su samo u njima tada učestvovali. Mislim da za historiografiju svjetskih razmjera među velikim brojem savremenika iz sfere politike, analitike, vojne nauke, historiografije, još uvijek postoji velika enigma koju je naš prvi predsjednik i vrhovni komandant Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegović, definirao kao čudo bosanskog otpora. Mislim da u ovoj knjizi, koja je sakupila jako puno dokumenata, činjenica, fakata, analiza, svjedočenja učesnika aktivnosti, možete naći ilustracije tog čuda bosanskog otpora, koje je svjetski relevantno i sasvim pouzdano vam mogu reći da se daleko temeljitije, ozbiljnije i sistematičnije izučava u obavještajnim, analitičkim, istraživačkim i drugim centrima po svijetu nego što se to dešava na prostoru Bosne i Hercegovine. Moji su kolege prethodnici govorili o tome. Međutim, ono što ovdje želim kazati jeste da bez neke lažne skromnosti mogu tvrditi da je posljednji rat proizveo jedan veliki broj knjiga koje govore na različit način o suštini, karakteru i pojedinostima rata za odbranu Republike Bosne i Hercegovine od dvostrane agresije. Prvo od agresije Savezne Republike Jugoslavije sa istoka, nakon toga od agresije Republike Hrvatske sa zapada. Ali ne mislim da i jedna knjiga pojedinačno nudi više dokumenata, konkretnih činjenica, objašnjenja i ilustracija kao što to nudi monografija sedmog korpusa. Na različite načine, negdje kao djelimični autor, negdje kao recenzent, negdje kao saradnik, učestvovao sam u izradi monografija drugog korpusa, drugih korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovdje sam učestvovao kao jedan od autora i članova redakcijskog odbora i zbog toga to mogu kazati. E sad, ja znam da jedan značajan broj ljudi koji je presudno doprinio da sedmi korpus bude to što jeste, da uđe u historiju kao jedna posebna vojna formacija koja je za vrlo kratko vrijeme svog trajanja napravila daleko više nego mnoge druge i poznate svjetske formacije koje su postojale znatno duži period, nisu danas sa nama. Neki su svoj život dali u toku rata, a Boga mi veliki broj njih i nakon rata. Žao mi je što neki zbog zdravstvenih stanja ili zbog stanja pandemije koja je u toku nisu danas prisutni, ali sam sasvim siguran da je naš dobri i duhoviti kolega Remzija Šiljak danas tu, da bi on sasvim sigurno našao način da kaže da ovo nije samo najvrednija, nego i najteža monografija koja je do sad proizvedena, da se može koristiti i za oblatne i za podloge, za koje kakve projektore, i da ima dimenzije koje su višestruko upotrebljive, ali ja se ne fokusiram toliko na njen objem i kvantitativne pokazatelje, ja se fokusiram na sadržaj ove monografije. Dakle, u tekstovima koji su ovdje sadržani naćete ono što svijet prepoznaju u Bosni i čemu se čudi
i sa divljenjem priznaje jednu vrstu slobodoljubivosti, pravdoljubivosti, hrabrosti i požrtvovanosti bosanskog ratnika, ali i bosanskih državnika i bosanskih ljudi koji su obnašali vlasti u državnim strukturama u ime Republike Bosne i Hercegovine. Na lijep način je to naš prijatelj Baton ilustrirao tim činjenicama o kojima ću u jednoj opasci malo kasnije reći još koju riječ. Ali ova monografija pravi jednu poveznicu posebno hrabrih, vještih, odvažnih i gizdavih bosanskih vitezova koji su bili prepoznatljivi na viteškim turnirima po Evropi, bosanskih ratova koji su u sastavu Osmanske države predstavljali obično elitnu, udarnu i najupotrebljiviju snagu Osmanske vojske, bosanskih regimenta u Austro-Ugarskoj carevini koje su predstavljale udarnu pesnicu carevine u vremenu dok je ona bila sila i snaga. Podsjećam, rat protiv fašizma na jugu Evrope odvijao se na prostoru Bosne i Hercegovine. Dakle, na čitavom jugu Evrope najteži period rata se karakterizirao bitkama, borbama i otporom fašizmu samo na prostoru Bosne i Hercegovine, u smislu organizovanih operacija i organizovanog ratovanja. Nije to nimalo slučajno, nije to samo zato što Bosna i Hercegovina ima planinu ili takvu konfiguraciju, imate sličnih terena i u drugim republikama, ali sa dobrim historijskim i suštinskim razlozima i političkim i moralnim i kulturološkim, Bosna i Hercegovina je izabrana kao prostor na kome se odvija i događa otpor i borba protiv fašizma na jugu Evrope. U ovoj monografiji ćete pronaći sadržaje koji su tada činili dušu ili suštinu naše snage kojom smo ostvarivali pobjede. Sedmi korpus je na određen način predstavljao i manifestirao snagu jedinstva i mentaliteta pobjednika. Jedinstva. Naizgled su spojene dvije operativne grupe u jedan korpus. Međutim, te dvije operativne grupe iza sebe su imale jako puno bitaka i jako puno pobjeda. Imale su različite iskustva do tada, ali jedan cilj. Sedmi korpus je na svoj način povezao Srednju Bosnu i Krajinu. Sedmi korpus je nalazio snage da kroz uticaj i rad svojih komandnih struktura ili najistaknutijih pojedinaca povezuje strukture vlasti i horizontalno i vertikalno. Povezivao je za to vrijeme postojeću privredu i davao prostora novim pogonima da počnu i krenu sa radom. Povezivao medije, povezivao različite pripadnike etničkih grupa u jednu formaciju, povezivao različita udruženja, pa čak na svojevrstan način predstavljaju sponu koja je spajala međunarodne organizacije između sebe ili grupe međunarodnih organizacija sa domaćim strukturama na ovom prostoru. To jedinstvo koje je gajio sedmi korpus i taj mentalitet pobjednika nije se priznavala nesavladiva, snažna ili opasna prepreka ili protivnik. Postojalo je pitanje na kakav način je prevazići, savladati, kako ga pobijediti. Nije se postavljalo pitanje može li se. I imali smo tu više nekakvih prilika, jedna promocija to ne dozvoljava, ali general Ćuskić je prisustvovao toj sceni kad je general Galovan, američki jedan iskusan general, došao i posmatra tamo iz Sturbeta prostor Vlašića, pita gdje su protivnici, a gdje su naše snage. Onda vrti glavom kad je čuo raspored snaga na terenu, kaže te protivničke linije su za vas nesavladive.
kad naš komandant Alagić kaže, ne brinite se, bit će savladane. Šta je ono general kazao, dajte nam konopa i ovaj cepina. Sela bi bila, ne sve se reklentila. Da. Cepina i konopa. Tako je. Mi ćemo to uzeti. Ta jedna vrsta mentaliteta komandanta, ali tima oko njega, komandanata na nižem nivou, je nešto što čini mi se da pomalo blijedi na ovom prostoru. Valja prelistati, valja čitati tekstove ove monografije, pronalaziti i crpiti snagu idejnosti, moralnosti, opredjeljenja, snage principa, snage stavova i pronalaziti inspiraciju i motivaciju istih izvora, istih korijena za postizanje pobjeda u novim okolnostima. Sedmi korpus je na vrlo očigledan način predstavljao otjelovljenje ljudskih vrijednosti, vojničkih znanja i kvaliteta vojne organizacije, a pogotovo komandovanja. Imate veliki broj komandnog kadra i sastava sedmog korpusa koji je poginuo u borbi, na prvim linijama. Od komandanata brigada, bataljona, o komandirima četa i vodova da i ne govori. Ali se i komandant korpusa, njegov zamjenik, različiti načelnici štabova, komandanti divizija, u principu su komandovali sa prve linije ili sa samog zahvata fronta. Zbog toga je sedmi korpus bio tako ofanzivan, zbog toga su i njegove jedinice postizale takve uspjehe. Sa historijskog stanovišta ja sasvim izvjesno mogu kazati da je formiranje sedmog korpusa predstavljalo jednu vrstu prekretnice u odbrambenom ratu u Republici Bosni i Hercegovini. Nije formiranje sedmog korpusa značilo početak kraja rata, ali sasvim sigurno je označio kraj početka rata u smislu da je jedna agresija već bila uveliko zaustavljena, otupljena i oslabljena, druga agresija potpuno slomljena. U svojim operacijama sedmi korpus je od samog početka naznačio preuzimanje strateške inicijative na bosansko-hercegovačkom ratištu. I praktično sedmi korpus nije imao izgubljenih bitaka. Sedmi korpus je naznačio i jednu novu snagu takozvanih održivih uspjeha. Bilo je dotad uspjeha na nekim drugim pravcima koji se vrlo brzo relativiziraju. Sedmi korpus je imao taj kvalitet da svaki novooslobođeni prostor i sačuva. Kupreška operacija i zauzimanje Kupresa je jedna višestruko značajna operacija, iako možda ne simbolizira na najbolji način ono što je sedmi korpus, ali je možda na najbolji način učinila te prekretnicu u ratu. To je prvi grad koji je armija Republike Bosne i Hercegovine oslobodila i zadržala, ali možda ono što je još bitnije u svemu tome nije samo snaga koju je armija Republike Bosne i Hercegovine pokazala, već i mudrost politike koja je tada stajala između nje. Tom operacijom je prekinuto savezništvo između dva agresora. Prekinut je pakt između Vojske Republike Srpske i HVO-a, takozvanih formacija jedne i druge, i HVO je direktno uzeo učešće u borbama protiv Vojske Republike Srpske. Za dalji tok rata i ishod rata ta operacija je značajna u tom smislu pogotovo. Ono što je Vlašićka operacija uradila je bila jedna planetarna vijest. Ja se sjećam tih udarnih vijesti CNN-a o tome da armija Republike Bosne i Hercegovine ulazi u završne korake oslobađanja svoje države, oslobođenje krov Bosne i Hercegovine. To je onako bila jedna vrlo efektna vijest. I dakle, sve to skupa govori o sedmom korpusu kao jednom najmlađem i najofanzivnijem
operativnom sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine i on je tu svoju dimenziju demonstrirao i dolaskom na prostor Bosanske Krajine, ovo o čemu su moji prethodnici na jedan lijep način govorili, ta snažna motivacija da se jedan značajan dio boraca i komandnog kadra vrati svojoj kući, bila je jednako toliko podržana od njihovih saboraca iz Srednje Bosne. Svi su pripadnici 7. korpusa učestvovali u završnim operacijama oslobađanja Bosanske Krajine. I to je važna dimenzija vezana za 7. korpus. Ono što ja mislim da iz ove monografije treba iščitati na jedan poseban način je nešto što sam neposredno nakon završetka odbrambenog i oslobodilačkog rata na prostoru Republike Bosne i Hercegovine spoznao u okviru američke vojne teorije, takozvano manevarsko ratovanje. To ratovanje podrazumijeva ne samo manevar pokretom ili vatrom ili neku drugu vrstu vidljivog fizičkog manevra, nego manevar idejama. S druge strane, postoji jedna vojna teorija koja kaže, ona je historiografskog karaktera, da biste pobijedili protivnika, morate ga pobijediti na polju morala, na polju politike, na polju medija i tek onda na bojnom polju. 7. korpus je u svim ovim domenima moguće pobjede pokazivao jednu inventivnost i jednu vrstu manevra idejama. Naša moralna priprema boraca, komandnog kadra, političke i ukupne javnosti, bila je u značajnoj mjeri kreativna i mogu reći inventivna i razlikovala se od moralnog koncepta ostalih korpusa. Ali nije bila bazirana na propagandi i neistinama. Naprotiv, bila je bazirana i tada na činjenicama i predvidivim, realnim i provodivim projekcijama budućnosti. I to što je komanda 7. korpusa, njen komandant, komanda pojedinih jedinica i njihovi komandanti, predviđajući efektima svojih dejstava, naznačavali takve uspjehe, mnogima je djelovalo iluzorno i nemoguće. To se sve realiziralo. Uzet ćemo Kupres, uzet ćemo Komar, uzet ćemo Donji Vakuf, uzet ćemo Jajce, uzet ćemo Vlašić, uzet ćemo Sanski most, uzet ćemo Ključ. Sve se to dešavalo. A sve je to samo neku sedmicu ili neki mjesec prije toga vrlo često djelovalo potpuno neizvodivim. Ono što se u politici dešavalo na nivou neke od ratnih opština, na nivou okruga Travnik u to vrijeme, na nivou uticaja korpusa na politiku Bosne i Hercegovine pa i međunarodno, to razbijanje ratnog savezništva između takozvanih Vojske Republike Srpske i HVO-a je direktna posljedica uticaja i djelovanja komandnog kadra 7. korpusa zbog poznavanja velikog broja činjenica i ideja. Ono što su mediji 7. korpusa radili i taj jedan specifičan način informisanja korištenjem neposredne uloge komandnog kadra, lista koji je izlazio, televizije i medija sa kojima je korpus sarađivao, također bilo vrlo uvjerljivo i vrlo motivirajuće. I konačno, ono što je u zamislima i pogotovo u načinu izvođenja dejstava činio 7. korpus, bilo je prepoznatljivo kao drsko, kao hrabro, a kao vrlo originalno ratovanje koje je ulivalo snagu svim onima koji su bili u sastavu 7. korpusa, a proizvodilo jedan vidljiv strah kod protivnika na bilo kojoj strani. Dakle, u tom smislu mislim da je ova monografija na jedan vrlo korektan, vrlo argumentiran način izvršila jednu specifičnu misiju historiziranja moderne ratne prošlosti Republike Bosne i Hercegovine i to povezala sa nekim milenijskim tradicijama i vrijednostima Bosne kao države i specifičnog bosanskog čovjeka, bosanske duhovnosti, antifašizma
i univerzalnih ljudskih vrijednosti i bosanstva na način da je to prepoznatljivo i prihvatljivo ne samo na prostoru Bosne i Hercegovine, već u znatno širim okvirima. S tog stanovišta cijenim da će ova monografija biti jedna vrsta materijala, štiva, izvora novih spoznaja i motivacije naših mlađih naraštaja da promoviraju istinu o Bosni, o njenim hrabrim ratnicima i braniocima, o armiji Republike Bosne i Hercegovine i 7. korpusu, u korist činjenica i istine, a ni na čiju štetu i ne na štetu istine. I mislim da se u tom smislu ova monografija razlikuje od mnogih propagandnih tekstova protivničkih ratnih formacija koje na svoj vrstan način pokušavaju pravdati ili promovirati svoje jedinice ili svoje vrijednosti. Mi nemamo problem da ovu monografiju promoviramo u Banja Luci ili u Širokom Brijegu, nemamo problem da je promoviramo ni u Zagrebu ni u Beogradu, a nisam siguran da bi neke od njihovih formacija mogli u Travniku promovirati svoje monografije. Mislim da je to jedna od ključnih vrijednosti, pored svega ostalog što u vidu činjenica, tekstova i dokumenata sadrži ova knjiga. Sve vas skupa pozivam da oplemenjujete svoje spoznaje i svoje razumijevanje i poznavanje proteklog rata, čitajući tekst monografije 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Želim se vama, koji danas ovdje prisustvujete ovoj promociji, zahvaliti, ali isto tako svim autorima koji nisu danas ovdje prisutni, a učestvovali su u izradi ove monografije, izdavačima, redakcijskom odboru, svim saradnicima koji su pomogli u izradi ovog jako vrijednog djela, recenzentima, od kojih je jedan danas prisutan ovdje, lektorima i korektorima, onima koji su učinili likovno rješenje i štampari. Hvala vam na vašoj cijenjenoj pažnji i neka nam živi domovina Bosne i Hercegovine.